Evo ovde imate priliku da vidite jedan slajd na kojem je postavljeno pitanje šta je to holokaust. Mi smo nešto i gledali, a tako neke filmove o holokaustu, pa ajmo mi zgore da se podsjetimo šta je holokaust. Ja bih volila da čujem to od prvog razreda. Šta je? Šta bi bio holokaust? Genocid u Drugom svjetskom ratu. Aha, genocid nad kim? Jevrejima, mislim. Nad jevrejima. Romima. Šire gledano, radi se i o genocidu nad drugim, jel tako, narodima, odnosno nacionalnostima. I tu ubrajamo koga? Srbe, Rome, tako da. Srbe, Rome, Poljake. Da li je bilo žrtava Iz holokausta iz ideoloških ideoloških razloga? Da. Koga su nacisti pokušali da potpuno unište? Komunista. Komuniste. A gdje je bilo najviše komunista? Komunista. Da li je kod nas? U Rusiji, Rusiji, naravno. Kada je počeo drugi svjetski rat? 6. april 1939. Da li je 6. april? Ne znam. 6. april 1941. gdje? Kod nas. Kod nas. A da li je počeo ranije? 1. september. U Evropi? 1939. Koja godina? 1939. Aha, tako. Napadom na? Poljsku. Napadom na Poljsku, odlično. Kada je nacistička partija došla na vlast i Hitler? 1934. A Hitler je zvanično postao predsjednik kako i na koji način? Šta mislite? Je li onako se Pa samo zbacio proglasio? diktatura. Nije se samo proglasio, nego je izabran na, vjerovali ili ne, na demokratskim izborima. E sad mi stalno na građansko vaspitanje pričamo o demokratiji, o tako kao jednom društvenom uređenju koje je moralno, koje je dobro i koje je potrebno. I jeste, ali to ne znači da nema i nekih negativnih strana demokratsko tako odlučivanje. Kad pričamo o demokratskom odlučivanju, onda odluku donosi Narod. narod. I to u kom procentu? Većina. Većina. A da li je većina uvijek u pravu? Ne. Ne mora znači. Naravno da ne mora da znači. Većina. Eto, to je ona najlošija strana demokratije i demokratskog odlučivanja. Pošteno jeste da donosi odluku onaj koji zavisi od tih odluka, ali moramo biti svjesni da ne znači da je odluka donesena na demokratski način većinom uvijek i kvalitetna i dobra odluka. Evo, to se desilo upravo u Njemačkoj sa dolaskom Hitlera na vlast, odnosno, kako se zvala partija koja je pripadao, koja je osnovao? Ideologija bila fašistička, inače je stranka bila nacional, socijalistička, Njemačka radnička partija. E da, ovo mi je važno, da se prisjetimo ove kristalne noći. Kristalna noć se odigrala 9.11.1938. godine. Jeste čuli o kristalnoj noći? Da. Ko da, može da nam da odgovor. Šta je kristalna noć? Noć, kada su nacisti napali, je tako, Jevreje, uništavali su njihove radnje, pošto su Jevreji bili imućni i vrlo radni ljudi. I tada je i krenuo taj progon Jevreja, odnosno njihovo ubijanje.
pitanje je bilo prvo i osnovno pitanje koji su nacisti htjeli da reše. Pa vam je bilo raznih ideje, da li je poslati sve te Jevreje u Sovjetski savez, bilo je još apsurdniji kao na neko veliko pusto ostrvo potpuno ih izolovati kao recimo što je Madagaskar. E, onda su nadešli na rješenje da bi geto bio najbolji način da se Jevreji izopšte iz društva. A geto znamo šta je. To možemo da povežemo i sa sadašnjošću. U Americi, u New Yorku pogotovo, ko živi po getima? Crnci. E, to je neka vrsta izolacija, tako. Da li je to dobrovoljna izolacija ili je urađeno kako da izglede kao da neko želi da živi tu, a u stvari nema dovoljno para da bi mogao sebi da obezbedi smještaj negdje gdje nije okruženje svih istih ljudi, pripadnika istog naroda, iste nacije ili iste rase, to je sad već drugo pitanje, ali geto jeste znači, mjesto u određenom gradu gdje žive isključivo pripadnici ili jedne rase ili jedne nacije, odnosno naroda. E, sad konačno rješenje, ni geto nije baš bio efikasan toliko koliko su se Njemci nacisti nadali. Kada su napali Sovjetski savez, za 6 mjeseci od ulaska u tu zemlju ubijeno je 8 komuniste i preko 800.000 Jevreja. Nisu ih imali gdje više smjestiti, bili su izmučeni, nisu mogli da rade kako je prvobitno bilo i predviđeno. I onda su došli na ideju da treba ubiti problem. Pa tako u Sovjetskom savezu, Rumuniji, Ukrajini i Poljskoj počinju da se formiraju koncentracioni logori gdje okupljaju i Njemci su vrlo pedantni, tako kad su vodili evidenciju tačno ko je kada doveden, ljudima su bili otisnuti brojevi, predstavnici nisu više imali imena, niko ih nije prozivao po imenima, vi znate čim nam neko uzme identitet i kad postanemo broj, kao da nismo više ljudi, tako? To je prvo ono što je ponižavajuće, da ne govorim koliko je opasno po život. Sve one koji nisu mogli da rade, ubijali su ili u gasnim komorama ili streljanjem, koristili su ovaj ciklon B i taj ciklon B, nažalost, moramo da se prisjetimo, isproban je u Srbiji za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ja ne znam od vas ko je gledao, kome sam puštala kad svane dan. Niste vi gledali. Gledat ćete sljedeće godine, postojali su tu kamioni, dušegupke u kojima su smještali Jevreje, vozili ih po Beogradu i davili ih ovim ciklonom B. Nakon toga je počeo masovno da se primjenjuje i u koncentracionim logorima. Samo jedna napomena, to moram da kažem, nije tu Srbija genocidno ispala, logor na Starom sajmištu nije bio logor koji su Srbi formirali za Jevreje, bio je to njemački logor i oni su bili ti koji su dovodili Jevreje i ubijali. Za Auschwitz smo svi čuli. Dovođeni su Auschwitz Jevreji iz Italije, Grčke i Mađarske. 27. januara Crvena armija je ušla u Auschwitz i zatekla je svega nekoliko hiljada logoraša koje Njemci nisu uspjeli da pobiju u gasnim komorama. Znači, u Drugom svjetskom ratu ubijeno je preko 6 miliona Jevreja, opet kažem da broj nije konačan i pitanje je da li će se ikada saznati koliko ih je tačno ubijeno. E, sad idemo, to smo slušali i nećemo to da slušamo, ali smo profesorka Jadranka i ja bile jako
vredne i gledali ponovo jednu te istu stvar, mi smo odlučile da vam prikažemo jedan film. Naučili smo se i ona i ja, ona zato što je prevodila na sluh sa engleskog jezika, a ja zato što sam to posle morala sve da odradim kroz titul da biste vi mogli da razumijete, što nije uopšte mali posao. Vama će biti možda interesantan zato što je film urađen na neobičan način. Radi se o djevojčici koja je stradala u nacističkom logoru za Jevreje. Ostao je iza nje dnevnik. Dnevnik je pronađen i po njemu je napravljena priča. Ali ne kao dokumentarac, nego kao Instagram priča. I ono što budete čuli kao sjeckanje, to je bukvalno ono kao kad vi postavljate o tako Instagram one priče, pa prelazi se sa jedne slike na drugu. Možemo da pogledamo? Yon! Can you believe it? Sometimes it gets super boring. One day, I'll live in Budapest with my mama. There's Marta, my little cousin. How gorgeous is she? That's Annie. She's my BFF. This is just like Josephine Baker. My grandpa got me this record. Do you like this song? It's my favorite. One day, I'll be a famous reporter. But for now, I'm here. Welcome to my life. My name is Ava. We are surrounded by war, but I'm always seeing the sun.